Liban, zemlja nekadašnje feničanske kulture i savremene orijentacije prema evropskim uzorima, koja je sredinom prošlog veka beležila proseke društvene i ekonomske razvijenosti znatno iznad arapskog proseka, unazađena je ratovima i sukobima koji su počeli Libanskim građanskim ratom 1975. i uz povremena smirivanja traju do danas. Mirovne snage Ujedinjenih nacija ovdje su od 1978. u nastojanju da održe mir. Misija UNIFIL uspostavljena je rezolucijama 425 i 426 Saveta bezbednosti, a rezolucijom 1701 iz 2006. snage su ojačane i dodeljene su im nove nadležnosti. Sada sa uspehom čuvaju mir na jugu Libana, između reke Litani i demarkacione plave linije prema Izraelu. Ovdje u bazi Ujedinjenih nacija Miguel de Cervantes u južnom Libanu smeštena je multinacionalna brigada Istok. U njoj su i pripadnici vojske Srbije angažovani u ovoj misiji. Ovdje su štabni oficiri i deo čete, a glavni deo čete nalazi se u obližnoj bazi 966. U mirovnoj misiji u Libanu trenutno su angažovana 143 pripadnika vojske Srbije. U komandi misije su dva štabna oficira. U komandi sektora Istok naši oficiri rade na obuci, obaveštajnim, operativnim, logističkim i poslovima civilno-vojne saradnje, kao i u komandi španskog bataljona. Pešadijska četa u ovoj rotaciji dolazi iz 21. pešadijskog bataljona 2. brigade kopnene vojske i broji 130 pripadnika. Glavni zadatak naših prevashodno pešadijske čete kao sastavnog dela španskog bataljona je da nadgleda liniju povlačenja izraelskih snaga, odnosno plavu liniju, sprečava prelazak iste, kao i da patrolira u okviru donje zone operacije da bi sprečavali eventualne lansiranja raketa prema Izraelu. Zona operacije prostire se na libanskoj teritoriji uz plavu liniju prema Izraelu, koja je duga 121 km. Što se tiče zadataka čete koje obavljamo ovdje u multinacionalnoj operaciji UNIFIL u Libanu, oni proističu iz rezolucije Saveta bezbednosti 1701. Iz tih osnovnih zadataka izvedeni zadaci, odnosno zadaci koji proističu u našoj misiji su svakodnevno patroliranje, posedanje stalnih i privremenih osmatračkih pozicija, također koordinirane aktivnosti sa libanskim oružanim snagama, kao i aktivnosti pomoći civilnom stanovništvu težišno na medicinskoj asistenciji koju sprovodi lekari sastava čete. Moram da napomenem da je do sada realizovano oko 70 medicinskih asistencije i da je pregledano preko 1000 stanovnika Libana. Patroliranje je osnovni i svakodnevni zadatak pripadnika pešadijske čete. U patrolu ide 8 lica u dva vozila, borbenom i terenskom. Dnevno na terenu provedu 4 do 8 sati i pređu blizu 100 km. Sa patrolom smo prošli čitavu liniju osmatranja, do osmatračke tačke iznad reke Vazani, gde plava linija prolazi sredinom toka. Za izvršavanje zadataka naši pripadnici koriste 13 oklopnih borbenih vozila, 14 puhova i 5 vozila TAM. O njihovoj ispravnosti brine 5 pripadnika elementa nacionalne podrške. Radionica je dopremljena iz Srbije, ali ako nešto zatreba, na raspolaganju su i resursi misije. U okviru civilno-vojne saradnje, važan zadatak je medicinska pomoć stanovništvu, za što je zadužen lekar dr. Stevan Jovanović. Često je u okolnim selima, gde ga meštani rado dočekuju, jer ovdje nema organizovane medicinske službe i prisustvo lekara je prava redkost. Moj zadatak u UNIFIL misiji u Libanu jeste civilno-vojna saradnja, to jest pregled pacijenata u cijeloj regiji, bez obzira na njihovu nacionalnu pripadnost, svakodnevno u kombinaciji sa S5 i njihovim planovima mi odlazimo u okolna mesta i pregledamo ljude. U principu ljudi su prilično zdravi ovdje. Na jugu Libana pravoslavna crkva ima priličan broj vernika i to također doprinosi boljem razumevanju i prihvatanju pripadnika vojske Srbije. Nedeljom su često zajedno na liturgiji u obližnjem selu Dermimas. Bilo je zaista neobično slušati liturgiju na arapskom jeziku.
posjetili smo i pravoslavni manastir u selu. Prvobitno zdanje, podignuto još u 15. veku, srušeno je u izraelskom bombardovanju 2006. godine, ali je sada manastir obnovljen. Sveštenik Salim Asad sa svojom porodicom bio je ljubazan domaćin i sa velikom ljubavlju govorio je o očuvanju pravoslavlja na ovom tlu. Sa istočnog dela zone odgovornosti otišli smo na zapad, do komande misije UNIFIL-a u gradu Nakura. Zapravo, najveći deo grada zauzima prostrani kompleks misije, gde živi i radi par hiljada ljudi sa svih strana sveta. Pripadnici Vojske Srbije otpočeli su učešće u UNIFIL-u u decembru 2010. u okviru španskog kontingenta. U novembru 2013. u UNIFIL je upućena prva pešadijska četa, a u maju ove godine i druga. Ona ovde ostaje do prvih dana decembra, kada će uslediti nova rotacija ove najveće jedinice koju Vojska Srbije upućuje u multinacionalne operacije.